Od skoro 240.000 konvertibilnih maraka od vodnih naknada, opština Šamac je u prošloj godini potrošila 70% sredstava i to na održavanje i funkcionisanje vodnih objekata, arteških bunara za proširenje vodovodne mreže u mjesnoj zajednici Zasavica, za održavanje i košenje nasipa u Savu i Bosnu i održavanje kanalske mreže. Ostatak novca će biti potrošen do kraja 2023. zajedno sa ostalim sredstvima od vodnih naknada, a planirane su uz redovne i nove aktivnosti. Prije svega predvidili smo za remont pumpe za vodosnabdijevanje grada, rezervne pumpe za vodosnabdijevanje grada, remont pumpe za prepumpne stanice Duga i Rudine i nabavku opreme koja će vršiti očitavanje i memorisanje podataka o pritisku i protoku vode po pojedinim zonama u gradu za normalnije i bolje funkcionisanje javnog komunalnog preduzeća vodovodi i kanalizacija. Ja želim da kažem, isto tako koristit ćemo ta sredstva i za izgradnju arteškog bunara u proširenju vodovodne mreže za mjesnu zajednicu Gornja Slatina. Opština najviše novca od vodnih naknada prikupi na osnovu naknade za izvađeni materijal iz vodotoka, a na račun stižu i sredstva iz javne ustanove Vode Srpske. Sa 28.000 maraka sufinansiraju održavanje i funkcionisanje pumpnih stanica Rudina i Duga, što je 40% potrebnih sredstava, dok je preostali iznos obezbijeđen u opštinskom budžetu. Najveći prihod je od naknade za izvađeni materijal iz vodotokova, i taj iznos je 99.290,43 km. Zatim naknada za vodu koju plaćaju vlasnici transportnih sredstava koja koriste naftu i naftne derivate u iznosu od 31.448,73 km i naknada za otpadne vode u iznosu od 18.260,92 konvertibilne marke. U manjem iznosu su bile naknade za vodu za piće i naknada za vodu koja se koristi u industrijskim procesima. Saglasnost na utrošak sredstava od vodnih naknada opština Šamac je dobila od Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i javne ustanove Vode Srpske.